إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلال وكل ضلالة في النار ثم أما بعد فيا عباد الله سلام وزاهلا أزبشنوم الله سبحانه وتعالى Najljepši salavat i najljepši selam donosimo na posljednjeg Allahovog poslanika, miljenika, najodabranijeg roba Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, na njegovu časnu porodicu, na ashabe, na sve vas koji slijedite put pejgambera do sudnjega dana. Allahumma amin. Kaže uzvišeni tebareke ve taala: O vjernici, bojite se Allaha istinskom bogobojaznošću i ne umirite osim kao pravi muslimani. Jedan od učenjaka koji se zvao Bešr ibn Fudejl je spomenuo u našem ciklusu predavanja odgoju jedno svoje zapažanje koje nam je prenio kada je rekao: El haufu min Allahi, strah od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, ili bogobojaznost u Allaha tebaraka wa ta'ala, je dullu insani ala kullu khair, upućuje čovjeka na svako dobro. Ili drugim riječima, haufu min Allahi je dullu ala kulli khair, strah od uzvišenog gospodara ili bogobojaznost u Allaha tebaraka wa ta'ala upućuje insana na činjenje dobrih djela. I ovo je, draga i cijena braćo, jedno od najljepših predavanja i dersova i razmišljanja koje čovjek može da ima i kako treba da razmišlja o svom gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala. Eladhi yakhsha Allah yu'ayyinuhu nas. Onaj koji se boji uzvišenog Allaha biva prepoznatljiv na dunjaluku i ljudi ga poznaju. Zato je ulema rekla: Eladhi yakhsha Allah, onaj koji se boji Allaha, yu'ayyinuhu nasu fi amwalihim wa aradihim wa dima'ihim. Onaj koji se istinski boji Allaha i koga je strah od Allaha, ljudi ga prepoznaju, pa su sigurni pred njim u svojim imecima, sigurni su pred njim u svojoj časti, u svojoj porodici, i ono što je najbitnije, sigurni su kod njega u svojom i svojom krvlju. Znači, čovjek koji se boji istinski Allaha, on ima svoje specifičnosti. Zato je jedan od selefa govorio: men je hafullah ili men jahša Allah, onaj koji se boji uzvišenog Allaha, jeste širuhu nas. Ljudi ga pitaju za savjet. Hoće od njega preporuku, hoće od njega savjet. Jedan od učenjaka je rekao, kaže: men je hafullah, kaže, onaj koji se boji uzvišenog Allaha, on je povjerljiv među ljudima samo zato što ima straha od gospodara nebesa i zemlje. Zato svaki, draga i cijena braća, onaj koji se boji uzvišenog Allaha, Allah ga još na ovom dunjaluku uzdigne prije ahireta. Jedan od selefa je govorio i kazao: El haufu min Allahi ta'ala jedullu ala kulli khair, strah od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala upućuje na svako dobro. وَلَا تَسْأَلُ عَنْ سَلَامَتِ مُعَمَلَاتِهِ كُلِّهِ, kaže, i nemoj da brineš o njemu, o njegovom ponašanju, nemoj da brineš o njemu, o njegovom radu, o njegovom ponašanju prema svojoj porodici, prema familiji, prema rodbini, prema prijateljima, nemoj da brineš o njemu u njegovoj trgovini, u njegovoj kupoprodaji, u njegovom uzimanju, u njegovom davanju, jer se on boji uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. I kada čovjek, braćo, dođe do stepena da mu insan kaže: Allahov robe, boj se Boga, učinio si mi nepravdu. Boj se Boga, nisi pao Allahu na seždu. Boj se Boga, nisi ovo uradio ili ono,
ako osjetiš u svom srcu istinsku strah od Allaha, osjećaš ono što je potrebno, odnosno ono o čemu te učio pejgamber sallallahu alejhi ve sellem, a to jeste da se zbog te straha i zbog tog straha vraćaš svome gospodaru subhanahu wa ta'ala. Onaj braćo koji nema straha od Allaha, onaj koji nema straha u ničemu i kome kažeš boj se Boga, nemoj činiti loše, nemoj raditi ovo, nemoj raditi ono, njega samo ta riječ ili to nebojanje onoga koga kontroliše uzvišenog Allaha dovede da radi još gore stvari. Pa nisi siguran u njega u ničemu, niti si siguran u svojem imetku, niti si siguran u svojoj časti, niti si siguran u onome što kažeš da neće prenijeti, niti si siguran u svojoj familiji da neće iznevjeriti, niti sa uište siguran, niti mu vjeruješ ono što on govori. Zato što se čovjek šta? Ne boji uzvišenoga Allaha subhanahu wa ta'ala. Onaj koji se, braćo, boji Allaha tebareke ve ta'ala, on ne može da zaspi, a da ne preispita sam sebe. Šta sam ja uradio? Sam obaveze prema Allahu ispunio. Ne može da zaspi razmišljajući o onome sa čim ga je Allah zadužio. Onaj koji se boji Allaha tebareke ve ta'ala, draga i cijena braćo, istinskom bogobojaznošću, on neće ni malo umanjiti od prava koja imaju i koje posjeduju njegovi najmiliji, posebno otac i majka. Ne može izaći ružna riječ, ne može izaći neposlušnost, ne može izaći nedobročinstvo, ne može iz njega izaći ono što ne valja, jer se on boji gospodara nebesa i zemlje. Zato uopćeno, drage i cijene braćo, sve manjkavosti u našem životu i sve i sva gubljenja emaneta i poslušnosti i pokornosti se ogledaju jednom, a to jeste da se čovjek često boji više onoga koji mu je pretpostavljen ili boji se više ljudi nego gospodara Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato je bila kompletna sira pejgambera sallallahu alaihi wa sallam i cijel život ashaba usresređen na to da ih gospodar nebesa i zemlje posmatra 24 sata. Stalno su znali da je Allah tu i da je Allah gleda i da je Allah vidi. Evo mi danas, kad se slikamo i kad se snimamo, da nam neko postavi kameru ondje gdje živimo, da nas prati 24 sata, evo ljudi postavljaju kamere. Kako bi bilo naše ponašanje? Kako bi bio naš govor? Ti postavi kameru ondje gdje te niko ne vidi, da te prati neko. Dunjalučka kamera, dunjalučko oko. I šta misliš da je to još povezano tamo negdje da te svi prate i da svi javno gledaju šta radiš i šta činiš? Kako bi tvoje ponašanje bilo? Kako bi naše ponašanje? Da li bi bilo ovako kako mi radimo? Jer često nedostatak ubjeđenja u postojanje gospodara i njegovom nadgledanju i praćenju nas, nas dovodi da radimo što god hoćemo. I da ohalalimo sebi što god hoćemo. I da nam nije zbriga jesmo li klanjali ili nismo. Jesmo li činili dobro ili nismo. Jesmo li prevarili ili nismo. Jesmo li uzeli ili nismo. Zato što nema veze sa uzvišenim Allahom subhanahu wa ta'ala. Kako je, braćo, tek onaj koji čvrsto vjeruje uzvišenog Allaha i čvrsto je ubjeđen u pratnju svoga gospodara? To su bili ashabi. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitan: o Allahov poslaniče, šta je to ihsan? U onom hadisu, šta je iman, šta je islam? Šta je ihsan? Pa je rekao: en ta'bud rabbeke ka'annaka tarah, da obožavaš Allaha kao da ga vidiš. Jednostavno. Lahko, ali teško. Dvije riječi: da obožavaš gospodara kao da ga vidiš. Iako ti njega ne vidiš, fejnehu jarak, on tebe vidi, Allahov robe. Ako si svjestan toga, sve si u životu sredio. I svoj namaz, i svoj post, i svoj odnos sa rodbinom, i svoj odnos sa familijom, i svoj odnos na poslu. Neće imati i neće imati potrebe niko od tebe da kontroliše. Zato što tebe kontroliše Allah koji je iznad nebesa i zemlje. Ashabi radijallahu ta'ala anhu, braćo, su bili čvrsto ubjeđeni da je Allah gleda, da je Allah prati. Čvrsto ubjeđeni da ako pogriješi da će možda Kur'an da se spusti u njegovo ime. Pa koliko je puta pejgamber sallallahu alejhi ve sellem spomenuo ashabima ono što oni nisu znali? Kad ajib Allahu bi sanatikum bi daifikum hadak, Allah se kaže čudio kako ste postupili sa vašim gostom. Ko je to vidio osim uzvišenog Allaha?
Kad je Ebu Seleme radijallahu ta'ala anhu spavao sa svojom ženom u mjesecu Ramazanu, niko nije vidio osim njega i uzvišenog Allaha, niko nije znao. Dolazi, ide pejgamberu sallallahu alejhi ve sellem. I dolazi kod svog prijatelja i kaže: "Hajmo zajedno do Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem da mu se požalim, uradio sam prekršaj." Pa mu kaže: "Ja sam Allahov rob, idi sam, mene strah." "Što te strah?" "Strah me da Allah nešto ne objavi povodom onoga što si učinio." Jer su imali stalno taj nadzor, osjećali nadzor od Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže: "Idi sam." A on je osjećao obavezu jer je uradio nešto što ne treba. Ebu Talha radijallahu ta'ala, kad je došao kod svoje hanume, pa ulazi, žena mu se dotjerala, spremila, a u istom trenutku, istu noć, dijete preselilo. Ne govori čovjeku. Dotjerala se da ga dočeka, nije bio par mjeseci kod kuće. Pa ulazi u kuću, ona se onako pretvara, a tugu krije. Pa odradi ono što su odradili, pa pita gdje je dijete, kaže: "Zaspalo je snom, nikad do sad ovako nije zaspalo." Ujutro je video dijete da je preselilo. Dolazi pejgamber sallallahu alejhi ve sellem i kaže: "Barakallahu lekuma fi lejlitikum fi lejlikum hada." Kaže: "Allah vam podario beričet u ovoj vašoj noći." Jer je poslanik bio obaviješten o stvarima koje oni nisu znali od strane uzvišenog Allaha. Pa je rekao: "Allah vam dao beričet u onome što je začeto u ovoj noći, u onome što dolazi posle ovoga." A sahabi su, braćo, čvrsto bili ubeđeni. Ko što su naši očevi, majke i djedovi, ima ovi stari ovdje koji prate i koji znaju kakvi su ljudi, kakvog su emaneta i ponašanja bili prije. Zato se prenosi od ashaba da su govorili djeci prije spavanja: "Allah je taj koji vas prati, Allah je taj koji vas gleda, Allah je taj koji vas vidi stalno." Da mu se to usadi u glavu, jer nema, braćo, ništa skuplje i ništa vrijednije od onoga momenta kad čovjek shvati da ga uzvišeni Allah te barake ve ta'ala prati i da ga Allah nadgleda za sve ono što on radi. Zato oni primjeri našeg života, iz našeg lijepog islama i bošnjaštva kojeg imamo ovdje, pa kojeg majka navodi ili bijača djetetu: "Sine, kada vidiš da je nekom nešto ispalo," pa navodi lijepe primjere, pa mu čovjek vratio, pa kako mu Allah dao beričete u životu, sve sto lijepi primjeri da se odgajaju naša djeca i mi sami, braćo, da znamo da nema ništa skriveno u Allaha te barake wa ta'ala. Da znamo da sve ono što uradimo dobra bit ćemo nagrađeni, a sve ono što prekrijemo i što uradimo zla bit ćemo kažnjeni. Zato nas ova vjera, braćo, i sve što više idemo ka islamu i ka imanu i ka vjeri i ka ubjeđenju Allaha, osjetit ćeš istinski iman, istinsku slast, istinsko zadovoljstvo sa svim onim što ti Allah te barake ve tela odredio i dao od ovog prolaznog dunjaluka i svijeta. Ashabi radijallahu ta'ala anhu, braćo. Abdullah ibn Omer dolazi jedne prilike kod pastira, čuva ovce. I kaže mu: "O Allahu robe, bil mi mogao dati tu jednu tvoju ovcu?" A ovaj kaže: "Nisu moje, kako da ti je dam? Nije moje." Kaže: "Ovo su gazdine ovce." Kaže: "Samo jednu, nema niko, niko nas ne vidi ovdje." Kaže: "A šta ću, kaže, da reknem Allahu? Da ću ja tebi ovcu, a šta ću da reknem Allahu?" Kad osjetiš to ubjeđenje kod sebe, nema, braćo, ništa vrednije, a ništa ne košta. I zato vjernik musliman kad odgaja svoju djecu i svoju familiju onako kako treba, u vjeri islamu i dinu, on se prvi rastereti od onoga što dolazi posle toga. On ne razmišlja i nije u stanju, niti može sve da kontroliše. Čovjek ode na put 10 dana, šta on zna šta je ostavio kući, ako nije ostavio ono što je trebao da ostavi, a to jeste čast, to jeste vjera, to jeste poštenje i emanet kojeg čovjek treba da čuva, braćo, u toku svog života. Zato, i s ovim ću završiti, kada je Omer radijallahu ta'ala anhu jedne prilike išao noću, obilazio ono što mu je Allah povjerio od emaneta, pa vidio ženu kako priča sa svojom čerkom, pa je majka kaže: "O čerku, pomiješaj malo mlijeka sa vodom da prodamo malo više. Koji litar?" Pa je rekla: "Majko, ne smijemo to." Kaže: "Omer nas sad ne vidi, mrak je." Pa je rekla: "Ako nas Omer ne vidi,
gospodar Omera nas vidi. Ja molim Allah subhanahu wa ta'ala, braću, da nam podari stalno, da znamo da je Allah uz nas, da znamo da nas Allah prati, da nas Allah vidi. I to jedino je uspjeh naših ibadeta i naše pobožnosti, čednosti i iskrenog obavljanja svega onoga što Allah traži od nas. Ne može ni to, braćo, da čovjek sebe ne kazni, da ne kazniš sebe za sve ono što si radio. Ne može čovjek, braćo, da ne klanja namaz nikako u džamiju i sebe nikako ne kazni. Kaže, ja sam dobar vjernik. Kako ćeš sebe da nateraš, da kazniš? Kazni se. Džemat i zajednica je obaveza svakom muslimanu vjerniku. Nisi u stanju da stigneš na farz, zakasnio si, kazni se. U najmanju ruku se kazni da dođeš da klanjaš sam u džamiju, nemoj kući. Da sebe navikneš da ono što si propustio nadoknadiš. I tako u svim ostalim stvarima. Ako to ne uradiš, neće se poboljšati niti iman, niti vjera, niti osjećaj da je Allah stalno iznad tebe, da te stalno prati. Ja molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam podari rahmet i milost. Molim Allah da smiluje našim umrlima. I posljednja naša dova jeste hvala Allahu gospodaru svih svjetova. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabina Muhammadu ala alihi wa sahbihi ajmin. Danas je vraćao dan petka, salavata na pejgambera sallallahu alaihi wa sallam, riječima Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kama salli ala Ibrahim wa ala Ibrahim, inaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, inaka hamidun majid. U narednoj hudbi, ako bude inša Allah ta'ala, ćemo da nastavimo ovaj govor sa riječima istog čovjeka koji kaže: Men khafa Allahu, a khafa Allahu min kulli shay. Khafa Allahu min kulli shay, kaže, ko se bude bojio Allaha subhanahu wa ta'ala, Allah učini da se svako boji takvog čovjeka i takvog vjernika. Wa aqimu s-salah.